Oružarnice američke vojske se prazne zbog masovnih isporuka vojnih sistema u Ukrajini. Pentagon je isporučio oko trećine svojih zaliha protivvazdušnih i protivtenkovskih projektila Stinger i Javelin. Ministarstvo odbrane SAD neće moći da dopuni arsenal u narednim godinama, pošto su proizvodne linije u hladnom ratu zatvorene, piše kolumnista The National Interest Caleb Larson. Sjedinjenim državama će biti potrebno oko 5 godina da naprave potreban broj koplja, objasnilo je ministarstvo.